Premijer se međutim danas kratko osvrnuo i na jučerašnji sastanak čelnika dva HDZ-a, HDZ BiH i HDZ 1990 sa predstavnicima i liderima SNSD-a i SDS-a. Mislim da nema potrebe da svima više nego očito jasno da se radilo o pokušaju obezbeđivanja podrške jednim drugima u odnosu na stranke platforme. Mi ovo ne doživljavamo kao utakmicu. Političke partije okupljene oko platforme i koje čine parlamentarnu većinu u federaciji su spremne da razgovaraju o konstituisanju vlasti na državnom nivou sa svima onima koji su spremni da rade na programu i rješavanju konkretnih pitanja i zadataka. Mi nemamo nikakav problem s time da ukoliko se formira i konstituiše parlamentarna većina da se formira vlast bez Socijaldemokratske partije. Dakle, nemamo nikakav problem i na to ukazujemo stalno. Isto kao što očekujemo da niko drugi nema problem kad mi konstituiramo parlamentarnu većinu i konstituišemo vlast.